Danas je održana sednica opštinskog veća opštine Petrovac na Mlavi, a u sklopu priprema za predstojeću sedmu sednicu Skupštine opštine Petrovac, koja je zakazana za petak 21. decembar. Na dnevnom redu bilo je pet tačaka: nacrt odluke o rebalansu budžeta za tekuću godinu, nacrt programa postavljanja privremenih objekata na javnim površinama na teritoriji opštine Petrovac, zatim predlog finansijskog plana predškolske ustanove Galeb za 2013. godinu, kao i nacrt odluke o uslovnom otpisu kamata i mirovanju poreskog duga, prema kome poreski obveznici, dakle fizička lica, preduzetnici i pravna lica koji imaju poreska dugovanja, ukoliko izmire obaveze za novembar i decembar 2012. godine, stiču pravo da im stanje duga na dan 31. oktobar 2012. bude u stanju mirovanja i ukoliko u buduće redovno izmiruju svoje poreske obaveze, kamata na dugovanja će im biti otpisana. Više detalja čujte u narednom prilogu. Poštovani građani opštine Petrovac i poštovani poreski obveznici, koristim ovu priliku da vas obavestim da je Narodna skupština Republike Srbije usvojila zakon o uslovnom otpisu kamata i mirovanju poreskog duga i data je mogućnost da Skupština opštine, naše opštine, donese istu takvu odluku, usvoji u stvari takvu odluku. Na sednici već je ta odluka i usvojena i odnosi se na uslovni otpis kamata i mirovanje poreskog duga za sva fizička i pravna lica. Poreski obveznik, znači, je fizičko lice, preduzetnik, odnosno pravno lice, koje na dan 31. oktobra 2012. godine ima neplaćene dospele obaveze po osnovu izvornih javnih prihoda, koje se odnose na poreznu imovinu fizičkih i pravnih lica, naknade za korišćenje građevinskog zemljišta, lokalne komunalne takse za isticanje firme na poslovnom prostoru, komunalne takse za korišćenje prostora na javnim površinama i naknade za zaštitu i unapređenje životne sredine. Glavni poreski dug miruje od 1. januara 2013. godine ukoliko poreski obveznici isplate svoje obaveze koje imaju za novembar i decembar 2012. godine, s tim što im prethodne obaveze idu u stanje mirovanja i stiču uslov za otpis kamate. Malom poreskom obvezniku glavni poreski dug miruje do 31. decembra 2014. godine, a velikom poreskom obvezniku glavni dug miruje do 31. decembra 2013. godine. Da kažem, znači, svako ima pravo na mirovanje poreskog duga i uslovni otpis kamate ukoliko obaveze za novembar i decembar isplati do 31. januara 2013. godine, a redovne tekuće obaveze nastavi dalje da plaća. Za vreme mirovanja glavnog poreskog duga do njegove otplate u celosti ne teče kamata, što je veoma bitno, ali za vreme mirovanja glavni poreski dug se valorizuje indeksom potrošačkih cena počev od 1. novembra 2012. godine do otplate duga u celosti.